Za mene je sloboda izražavanja pravo da javno govorim o radu obrazovnih institucija ili o socijalnim i drugim temama koje se dotiču studentske populacije. Sloboda izražavanja je mogućnost da kažem sve ono što mi smeta u društvu bez straha od sankcija. Smatram da je sloboda izražavanja jedan od ključnih uslova za postizanje zdravog i iskrenog dijaloga o bilo čemu što nam je važno. Za mene je sloboda izražavanja pokretač svih oslobađajućih procesa. Dokaz za to je da su je svi diktatorski režimi zabranjivali. Sada imamo institucije na nivou Evropske unije koje štite to pravo. Sloboda izražavanja za mene predstavlja pravo da izrazim svoje stavove kroz književnost i umjetnost, a da pritom ne ugrožavam druge. Sloboda izražavanja mi omogućava da tražim informacije koje su mi potrebne kako bi mogla donosim pravi informisane odluke. Prijavila sam se jer želim da sa drugim mladim ambasadorima promovišem slobodu izražavanja i doprinesem razumijevanju ovog prava. Vjerujem da mladi ljudi u Bosni i Hercegovini trebaju preuzeti inicijativu u borbi za društvo u kojem ćemo biti svi ravnopravni. Prijavila sam se za ovaj projekat jer želim da koristim svoju slobodu i da kreiram pozitivne promjene u društvu. Razlog iz kojeg sam odlučio postati dio ovog projekta jeste taj što smatram da je veoma važno ukazati javnosti na to da sloboda izražavanja ne podrazumijeva govor mržnje. Prijavio sam se za ovaj projekat da skrenem pažnju da je cenzura postala opće prihvatljiva u društvu u svakoj sferi, da to vodi kolapsu demokratije kako mi sad poznajemo. Cilj od prijavljivanja projekat je da ohrabri druge mlade ljude koji itekako mogu da doprinesu zajednici i građenju boljeg društva, ali na neki način imaju strah kako će to da reaguje na njih.